18 audiovizualnih instalacija i 36 fotografija nastalih tokom trajanja Ariljske letnje muzičke manifestacije Arlem postavljeni su na trgu na Zlatiboru. A posle Zlatibora izložba će biti prikazana u još 4 grada zapadne Srbije – Užicu, Čačku, Požegi, Arilju i Ivanji. Putujuća izložba Arlem Karavan od subote pa do 24. juna biće postavljena u Užicu. U Čačku će boraviti od 24. juna do 1. jula, u Požegi od 1. jula do 8. jula, a u Ivanjici od 8. do 15. jula. U Arilju će biti postavljena od 15. do 30. jula, kada se i održava ovogodišnji 8. po redu Arlem. Ova manifestacija svake godine okuplja najeminentnije umetnike, profesore i predavače iz različitih umetničkih polja, klasične, duhovne, tradicionalne, džez muzike, sa idejom da prvenstveno deci i mladima približi prave kulturne vrednosti. Na ovogodišnjoj manifestaciji će nastupiti gudači Svetog Đorđa, orkestar škole za muzičke talente iz Ćuprije i beogradski džez sastav Naked. U okviru Arlema 2017. godine nastupit će istaknuti izvođači umetničke muzike Divna Ljubojević i Melodi, Gitarnet Groove System, a u okviru Arlem Art Festivala, koji se održava 21. i 22. jula na rečnom ostrvu Uski Vir na reci Rzav, nastupit će Amira Medunjanin, duvački orkestar i rock band pod rukovodstvom Aleksandra Sedlara sa Draganom Đorđevićem Suzukijem, solistom na violončelu, Kralj Čačka, Grupa Galija i Freedom Jimi Hendrix Tribute Band.